Nedeljni horoskop za rođene u znaku Škorpije za period od 17. do 23. januara 2022. godine. Zdravlje će ove sedmice biti dobro i nećete imati problema. Na finansijskom planu bit ćete stabilni i dobit ćete mogućnost da ostvarite profit na koji niste računali. Na porodičnom planu nemojte biti sebični i saslušajte prijedloge ostalih članova porodice kako biste izbjegli sukobe. Iako ćete ove sedmice imati dosta posla, sve ćete uspješno uraditi jer imate puno energije. Izbjegavajte diskusije i nemojte impulsivno reagovati jer vam planete nisu naklonjene. Ne gnjavite partnera se dokazima ljubavi jer to niko ne voli. Trenutno vam je sasvim dobro, a vaša mala nesigurnost samo je plod vaše mašte. Morate shvatiti da ne postoji garancija ni za šta na ovom svijetu, a kad to shvatite, osjećat ćete se bolje. Nemojte se eksponirati i tražiti atrakcije, radi sjene bit će vam najugodnija opcija. Neki će svoje ambicije svesti na realnu mjeru, jer će postati zreliji. Na poslu ćete realizovati promjene koje ste planirali već neko vrijeme, a istovremeno ćete proširiti svoje znanje. Pazite kome šta govorite, nisu svi dobronamjerni iako se predstavljaju tako.